Milanovcu, ekipa Metalca dočekala je poslednje plasirani tim na tabeli ekipu Novog Sada. Za ekipu Metalca nastupili su sledeći igrači: Pejović, Kostić, Ovusu, Luković, Nikolić, Sedlar, Ćirković, Liščević, Živadinović, Kuvedić i Ružičić, a u igru su još ulazili Krpić, Ivanović i Vignjević. Ekipa Novog Sada nastupila je u sledećem sastavu: Ristić, Mijić, Kovačević, Petrić, Vuković, Radoja, Bajić, Marković, Simić, Jeremić i Roksa, a u igru su još ulazili Pešić, Zečević i Jovanović. Glavni sudija meča bio je Nikola Miladinović iz Jagodine. Dosta uzbuđenja viđeno je u 9. minutu meča kada je šutirao Živadinović, golman gostiju. Ristić je dobro odbio loptu, a Ćirković je pogodio mrežu. Međutim, pomoćni sudija Miloš Popović iz Niša signalizirao je ofsajd poziciju, tako da je u tom trenutku, dakle u 9. minutu, ostalo Metalac Novi Sad 0:0. Fudbaleri Metalca do prednosti su stigli u 8. minutu drugog poluvremena, igrao se 53. minut kada je Metalac brzo izveo slobodan udarac. Tamo je bio usamljen Živadinović i sa 8 metara lagano savladao Ristića za prednost od 1:0. Mogla je ekipa Metalca da udvostruči svoju prednost u 65. minutu, ali je Ružičić za malo bio neprecizan, tako da je ostalo 1:0. Metalac je do prednosti od 2:0 i konačnog rezultata na ovoj utakmici stigao evro golom Ivanovića u 72. minutu. Bio je to sjajan udarac sa preko 35 metara. Uživajte u ovom golu. Do kraja susreta nije bilo promene rezultata, Metalac je trijumfovao 2:0 i zabeležio 5. prolećnu pobedu, dok je Novi Sad ostao prikovan na dnu tabele sa svega 15 osvojenih bodova.